Așa că îmi pune de apă tot. Știi ce la mine are? Și te bagi de umăr în altă. Psihic, Isso aí tá certo. Tu quanto? Não. Da. Teoricamente, é, é só. Se treina? Treina. Treina.
planina. Šta je to? Tako je to. Aj ti, da te ja ne brskam puno. Ovaj i taj ispred. Šta još? E taj. Wow. Ja. Pa kakav. E, najdan se da ti uživati. Kisat mi. Čekaj, dobro. Opa. Vratka ću, jel? Hajde, se učekam jednom. Ne, će ti biti nije na Facebook. Evo. Pa kakav.